Na Evropskoj konferenciji crkava koja je prethodne nedelje održana u Briselu, kao jedini predstavnik Srbije učestvovao je Igor Feldi, staropazovački sveštenik Slovačke evangeličke crkve. Tema konferencije bili su migranti. Kakve utiske donosite i ko je sve u stvari bio na toj konferenciji? Evropska konferencija crkava, par reči o tome bih rekao, predstavlja oko 120 crkava, svih, tako reći, protestantskih i svih pravoslavnih crkava iz Evrope. Katolici su tu samo kao posmatrači, znači predstavlja možda i većinu, znači, stanovništva po tom religijskom smislu Evrope. Među njima, članicama ove konferencije evropskih crkava, spada i Srpska pravoslavna crkva i Slovačka evangelička crkva u Srbiji. Ja sam bio u ime naše crkve, a sa druge strane Srpska pravoslavna crkva ima tamo svog predstavnika oficijalnog, Elizabetu Kitanović, koja radi u samoj kancelariji u Briselu Evropske konferencije crkava. Najviše je bilo reči o ljudima koji dolaze sa Bliskog istoka, ali kako je objasnio gospodin Feldi, pod terminom migranti shvataju se svi ljudi koji odlaze iz jedne države u drugu ili u druge gradove za studijama ili poslom. Mi smo normalno govorili, i mi, to jest ja iz Srbije i iz ovog regiona, i Grci i Rumuniji i tako dalje, da je veliki problem i vidimo to kao jako veliki izazov, ove migrante ili izbjeglice koje dolaze sa Bliskog istoka. Ali zanimljivo je bilo kako uopšte te zapadne zemlje Evropske unije gledaju totalno optimistički i pozitivno na neki način na dolazak tih migranata. Gledaju na njih kao na radnu snagu koja je jako potrebna Evropi. Bilo je reči i o odlasku ljudi iz istočne u zapadnu Evropu. Uslovi života i rada u tim državama istočne ili Balkana i šta znam, da budu bolji, da ljudi ne moraju da odlaze, da ostavljaju decu i tako dalje. Znači, to su ti neki zaključci i drugi zaključci koji će onda biti prezentovani i komisiji, Evropskoj komisiji i raznim drugim evropskim institucijama, znači šta crkve misle i kako gledaju na temu migranti.